i Željko Bradović. On ima predstavu kao vrlo profesionalnim ljudima i zaista su ozbiljni kada je rad u pitanju, pored toga i pobedničkog su mentaliteta. Zanima me koliko se u Španiji razlikuju fudbalski navijači od košarkaških? Pa ima razlika u smislu da na fudbalske utakmice ljudi idu da provedu nekih skoro 3 sata na utakmici i u ta 3 sata ulazi nešto što je spektakl, što je fudbalska utakmica, ali također ulazi i nešto što svaki Španac kad krene na fudbalsku utakmicu razmišlja da ponese svoj sendvič i svoje pivo. I onda na poluvremenu ili u toku utakmice obavezno u zadovoljstvo koje pružaju igrači na terenu on uživa i u svom pivu i u svom sendviču, bokadiljo kako oni kažu. Tako da je to nešto što je prva razlika u odnosu na recimo fudbalskog navijača i košarkaša. Inače, opet da kažem, fudbal ove godine doživljava pravi bum, svi stadioni su skoro puni. Nije zabeleženo, kažu u istoriji, takvo interesovanje kako je bilo između Real Madrida, utakmice Real Madrid i Barcelona pre nekih nepunih 7 dana. Da je moglo dva stadiona bi napunili, cene fenomenalne, ljudi su čekali po 5 dana u redu da bi kupili kartu. Tako kažem, jedno ogromno interesovanje za fudbal. Što se tiče košarke, zavisi od grada, od kluba. Mi imamo neki prosek od 7.000, 8.000 navijača i zadovoljni smo s time i nadamo se kad budu stigle prave utakmice u kupu kupova i kad budemo igrali sa tradicionalnim protivnicima u španskom prvenstvu da ćemo imati više, da ćemo uspjeti da napunimo salu. A ste ušli u suštinu kako se opredeljuju za klubove? Po kom principu navijaju? Recimo, ako uporedite kod nas za Zvezdu, za Partizan, kako? Pa dobro, u Madridu ovdje, odnosno u Španiji, celo ubedljivo najpopularniji klub je Real Madrid. Ima najviše navijača, najviše udruženja navijača. Drugi klub ovdje koji je veoma popularan je Atletico Madrid i posle toga dolazi Barcelona. Barcelona koja je praktično predstavnik jednog dela Španije, Katalunije, kažu da je više od kluba, jel? Svi ostali imaju svoje odane navijače, svaki grad ima svoj klub i navijači su izuzetno odani. Ono što je veoma bitno, to je da postoje ta udruženja navijača, takozvane penje, i da jednostavno žive za fudbal i o tome pričaju i to im je nešto što je najbitnije u životu. Evo, vaš igrač kaže vama, ajde. Naučili ste srpski pred vas? Pa naučili ste ta reč, to je normalno. Koje ste to reči? Pa naučili ste neke koje se najviše upotrebljavaju. Trening, kažem, ajde, idemo, hoćemo li, tako. Dejan ih je naučio dosta toga, prošle godine Loki i Zoran Zavis. To sam htjela da vas pitam, koliko u drugim oblastima, pošto u sportu stvarno Španci imaju poverenja u ljude iz inostranstva, zanima je koliko u drugim oblastima i koje su to oblasti u kojima oni dozvoljavaju ljudima iz inostranstva da se pokažu. Primetila sam recimo Romina Power Albano u nekim emisijama, onda Rafaela Kara. Pa prve svega, Španci su izuzetno gostoljubiv narod. Ja stvarno u tom smislu sve, samo najbolje mogu da pričam. Ja sam presrećan da živim i da radim u jednoj sredini gdje sam prihvaćen kao čovjek i kao trener na najbolji mogući način. Mislim da su gostoljubivi prema svakom čovjeku, da su što se toga tiče veoma slični nama. U svim oblastima života se ponašaju tako. Čovjek koji, za koga misle da je pre svega dobar čovjek, da je pravi u svom poslu, je prihvaćen i svi ga obožavaju. I uopšte ih ne interesuje odakle je, šta je, nemaju nikakve predrasude. Hvala vam.